Proces prijavljivanja za uzbudljivu drugu sezonu regionalnog show programa X Factor Adria završava se u utorak 27. januara. Druga sezona X Faktora uskoro počinje da se emituje na televiziji Prva. Proces prijavljivanja za uzbudljivu drugu sezonu regionalnog show programa završava se u utorak 27. januara kada počinje opsežna regionalna potraga za novim muzičkim idolom današnjice. U novoj sezoni i sa novom produkcijskom ekipom najgledaniji show na planeti emitovaće se na proleću čak 5 zemalja regiona. U Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, Makedoniji, Crnoj Gori i u Srbiji, i to po prvi put na Prvoj televiziji. Predaudicije će biti održane čak 8 gradova, u Skoplju, Podgorici, Splitu, Zagrebu, Banja Luci, Sarajevu, Novom Sadu, dok će u srpskoj prestonici Beogradu biti predviđeno čak 3 dana za predaudicije. Tokom tih dana stručna komisija će saslušati sve prijavljene kandidate i doneti odluku o tome ko od njih prolazi dalje i dobije priliku da svoje pevačke sposobnosti i takozvani faktor X pokaže pred regionalnim uticajnim članovima žirija na audicijama koje slede u februaru.